Dobro, jedan, kada će vam na osnovu biti proglašena teritorija bez upotrebe i prometa genetički modifikovanih organizma sa obzirom na već pokrenutu inicijativu? Pod dva, koliko je opština Đurđevac platila reklamiranje, objavljivanje članaka opštini, intervjua sa funkcionerima opštine Đurđevac, Rasini Pres, u periodu od 6.7.2013. godine do 12.11.2013. godine, koje je odobrio plaćanje i, i po osnovu čega, da se vidi ugovor. Treće odgovorničko pitanje, koliko je prebačeno para fudbalskom klubu Kopaonik preko Saveza sportova opštine Đurđevac u periodu od 6. jula 2012. godine do 1. septembra 2013. godine i koliko je prebačeno para fudbalskom klubu Kopaonik preko Saveza sportova opštine Đurđevac u periodu od 1. septembra 2013. godine do 12. novembra 2013. godine. Kolika su trenutna dugovanja i obaveze fudbalskog kluba Kopaonik po svim osnovama, znači tražimo zvanično presek finansijskog stanja. Četvrto, s obzirom da je u planu izrada i usvajanja opštinskog budžeta za 2014. godinu, predlažem da se pokrene inicijativa za osnivanje, ako ne postoji, fonda za stipendiranje učenika i studenta opštine Đurđevac i da su budžetu za 2014. godinu predvide ozbiljna sredstva za rad ovog fonda.